Udruženje građana BiH. Adresa: ulica Ramiza Salčina, broj 27, takozvana Roza kuća, 71.000 Sarajevo. Sve informacije možete dobiti putem sljedećeg telefona: 033-235-749. Vikendom i srijedom od 10 do 14 sati, 061-570-197. Ostalim danima i 061-44-879 ostalim danima. Hvala na povjerenju, Udruženje za odgoj i edukaciju Bejan. Udruženje građana BiH. Adresa: ulica Ramiza Salčina, broj 27, takozvana Roza kuća, 71.000 Sarajevo. Sve informacije možete dobiti putem sljedećeg telefona: 033-235-749. Vikendom i srijedom od 10 do 14 sati, 061-570-197. Ostalim danima i 061-44-879 ostalim danima. Hvala na povjerenju, Udruženje za odgoj i edukaciju Bejan. Zvali su ga tako i prije nego što je imao djece, isto kao što vam je poznato, Aisha radijallahu ta'ala anha je bila prozvana Umu Abdillah, iako nije nikada rodila dijete. Pošto je oženio poslanikovu ćerku Ruqayyu i koja mu je rodila sina, onda su ga prozvali Ebu Abdillah, sin, odnosno otac Abdullahov. Poznat je i pod nadimkom lekabom Dhun Nurein, vlasnik dva svjetla. U komentaru na Buharin Sahih prenosi se od Bedrudina Al-Ajni, Abdullah ibn Amer Al-Džafija i drugih, da od Adema alaihi selama pa sve do sudnjeg dana nema čovjeka da je bio oženjen dvim ćerkama nekoliko od poslanika osim Osmana ibn Affana radijallahu ta'ala. Od Adema alaihi selama pa do sudnjeg dana jedini je čovjek koji je bio oženjen sa dvije ćerke nekog od poslanika. Definitivno to je jedna od posebnosti i karakteristika Osmana ibn Affana radijallahu ta'ala. Zbog toga je prozvan Dhun Nurein, vlasnik dva svjetla, zbog Ruqayye i zbog Ummu Kulthum, zbog toga što je bio u braku sa dvije ćerke našeg poslanika sallallahu alaihi wasallam. Mada ima i drugih tumačenja, pa kažu da je dobio ovaj i nadimak zbog dugog učenja Kur'ana na noćnom namazu. Dhun Nurein, vlasnik dva svjetla, zbog dugog učenja Kur'ana na noćnom namazu. Spominju, Kur'an je jedno svjetlo, a noćni namaz je drugo svjetlo. Tako da je Osman ibn Affan, radijallahu ta'ala, spojio između ova dva svjetla i na taj način. Njegova majka se zvala Erwa, ćerka Kurejzova, ćerka Rabijena. I ona se također kod petog djeda sreće sa Abdulmenafom, tako da je i sa očeve i sa majčine strane rođak našeg poslanika sallallahu alaihi wasallam. Osman je rođak našeg poslanika sallallahu alaihi wasallam i sa očeve i sa majčine strane. Pored toga, njegova nena, Osmanova nena Bejda, ćerka Abdulmutalibova, ćerka Abdulmutalibova, bila je rođena sestra Abdullahova. Osmanova nena Umul Hakim Bejda, ćerka Abdulmutaliba, rođena je bila sestra Abdullahova poslanikova oca, što znači da je Osmanova nena poslanikova tetka. Osmanova nena je poslanikova tetka ili hala, kako se to kaže u našem narodu. Na taj način je Osman rodbinski povezan sa našim poslanikom sallallahu alejhi ve sellem na dva načina: preko svoje nene koja je poslanikova tetka i preko sreće se i sa očevi sa majčine strane kod petog djeda poslanikovog, kod Abdulmenafa. Osmanova majka Erova primila je islam i umrla tokom Osmanove vladavine i on je odnio do kabura, dok je Osmanov otac Affan stradao u džahilijetu, nažalost stradao još u džahilijetu, tako da je umro kao nevjernik. Što se tiče Osmanova prije rođenja, historičari tvrde da je rođen ili u Mekki ili u Taifu,
ili u Mekki ili u Tajfu, i to je normalno bilo s obzirom da je Tajf bio daleko prirodniji i ljepši sa aspekta prirode. Često su žene išle u Tajf da posljednje dane trudnoće proborave i kako bi se tamo porodile, pa moguće da se i sa Osmanom radijallahu ta'ala to dogodilo. I rođen je 6 godina poslije događaja sa slonom. Poslije događaja sa slonom, što znači da je od poslanika sallallahu alejhi ve sellem mlađi 5 ili 6 godina. I inače je rođen u bogatoj trgovačkoj kući 47. godine prije hidžre. Što se tiče njegovih fizičkih osobina, spominje se da je bio lijepog izgleda, srednje krasta, okrugla lica, nježne kože, spominje se da je bio bijele ili tanane puti, pravilnog nosa, krupnih očiju, vrlo velike brade, smeđe boju koju je knio, širokih pleća i bujne kose. Kaže se da je imao dugačke podlaktice, krupne zglobove, imao je naročito krupne stopala i šake. Lice mu je imalo ožiljak od prebolovanih ospica, znači po licu su mu bile tačkice koje su bile ožiljak od prebolovanih ospica, a zube je učvršćivao, još u džahlijetu, zube učvrstio zlatom. Zube učvrstio zlatom, možda to nije izgled koji ste zamišljali, kako ste zamišljali Osmana radijallahu ta'ala anhu, ali sa bujnom kosom, izrazito dugom bradom, tačkicama po licu od prebolovanih ospica i sa zlatnim zubima, to je ono što je bilo lik našeg halife Osmana radijallahu ta'ala anhu. Što se tiče njegovih moralnih osobina, kaže se da je bio lijepog ahlaka, bio je pravedan, iskren i pouzdan, nije volio oružje. Za Osmana se prenosi da nije volio oružje, a to će se posebno odraziti i na njegovo učešće u borbama. Izbjegavao je svaku svađu i prezirao je nasilje, nastao je mirno riješiti probleme, imao je urođeni prezir prema svađama, upotrebi zile ili bilo čega sličnog, i kaže se da je bio veoma stidljiv. Živio je čisto i uredno za razliku od većine mekijanskih mladića toga doba. Nije pio alkohol, niti je vodio nemoralan život. O sebi je znao govoriti: Allaha mi nisam počinio blud, ni u džahilijetu. Izvoli Seko. Rekla žene da utišate. Da udalji malo mikrofon, može? Dobro, dogovoreno. Allah vas nagradio. Nadam se da će sada biti dobro s obzirom da smo udaljili mikrofon. Poenta je da je Osman radijallahu ta'ala anhu za sebe govorio: Allaha mi nisam počinio blud ni prije ni islama ni u islamu, i to je ono sa čim se je ponosio za razliku od većine mekanskih mladića koje Allah nije sačuvao tih harama. Spominje se da je održavao rodbinske veze i pomagao je svoju rodbinu. Mekanske žene bi imale običaj reći svojoj djeci: volimo te sine kao što Osmana vole Kurejšije. Toliko je bio popularan u svom plemenu da su žene upoređivale ljubav prema njemu kada bi htjele da izraze ljubav prema svojoj djeci: volimo te sine kao što Osmana vole Kurejšije. Ali i pored toga, kada je primio islam, većina Kurejšija ga je opkolila, zatvorila, čak i tukla kako bi ga odgovorili od islama. Najvjerojatnije, iz njihove perspektive željeli su da ga spase te zablude, a na posljedku su većina njih primila islam. Iako je rođen u blagostanju i bogatstvu, spominje se da je Osman bio izrazito darežljiv. Inače, nažalost, često se nalazi u bogatim porodicama da se djeca odgajaju kao cicije. To nije bio slučaj sa Osmanom radijallahu ta'ala anhu. Što se tiče njegovog primanja islama, Osman radijallahu anhu primio je islam još u vrijeme kada je na svijetu bilo manje od 10 muslimana. I to na poziv Ebu Bekra radijallahu ta'ala anhu. I Ebu Bekr, inače, i to je ono što smo spominjali o njemu, od 10 obećanih dženetom, a to su najveća i najbolja kategorija ashaba, 5 je primilo islam Ebu Bekrovim sebebom, Ebu Bekrovim nastojanjem. I Osman radijallahu ta'ala je jedan od njih. Kada je primio islam, imao je 34 godine, primio islam u 34. godini života. Još u vrijeme džahilijeta želio se oženiti Rukajijom, imao je volju da se oženim Rukajijom još prije nego što je poslanik postao poslanikom. To je inače ćerka poslanika sallallahu alejhi ve sellem, no ona se udala za Utbu. A Utb je bio sin Ebu Lehebov, tako da mu je ta prilika promakla. Kako je islam rastao, tako su Kurejšije pokušavale da prošire pritisak i da povećaju pritisak na našeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem, te je Ebu Leheb, poslanikov amidža, koji je bio oženio svoju dvojicu sinova za 2 ćerke, riješio da ih razvede obje njegove ćerke kako bi na taj način zaposlio našeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem ličnim problemima.
No poslanik se veoma obradova time što su njegove ćerke se razvele od mnogobožaca. Nešto kasnije, Osman radijallahu ta'ala an je došao i zaprosio Ruqayju. Za njih dvoje Kurejši su govorili, ljepši par nije viđen kao što je bio Ruqayja i nje muž Osman. Znači, Kurejšije su ga zapamtile po dvije stvari. Prvo, da su njihovu djecu izražavali ljubav na način što su govorili, volimo te kao što Kurejši vole Osmana, i kasnije su govorili, nismo vidjeli ljepši par od Osmana i njegove ćerke i njegove supruge Ruqayje. Nakon što je pojačan pritisak na Kurejšije, na muslimane, Osman i njegova žena Ruqayje su učinili hidžu u Abesiniju i tamo proveli određeno vrijeme. Za njihovu hidžru, evo još jedna karakteristika, vidjeli smo od Adema alejhi selam pa do sudnjeg dana nijedan čovjek nije imao dvije ćerke poslanika sebi za žene, kao što to bilo Osman radijallahu ta'ala anhu. A kad je učinio hidžu u Abesini sa svojom porodicom, tada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, neka vas Allah uzvišeni čuva, zaista je Osman prvi koji je hidžu učinio sa svojom familijom nakon Allahovog poslanika Luta alejhi selam. Znači od Luta alejhi selam pa do Osmana radijallahu ta'ala nije bilo čovjeka da je hidžu učinio sa svojom suprugom, sa svojom porodicom. Osman je bio prvi i u tome. U Abesini su dobili sina, to je poslanikov unuk, dobili su sina Abdullaha. Kasnije, kada je dogovorena hidžra u Medinu, Osman i njegova žena sa svojim sinom su izvršili hidžru i u Medini. Napustili su ponovno Meku i otišli u Medinu. Što se tiče njegove porodice, Osman radijallahu ta'ala anhu se ženio 8 ili 9 puta. I svi brakovi su mu bili po prelasku na islam i ukupno je imao 16 djece. 9 sinova i 7 čerki. Ukoliko se sjećate, govorili smo za Ebu Bekra da imao 4 žene. Imao je 3 sina i 3 čerke. Omer je imao 7 žena, 10 sinova i 5 čerki. A evo sada imamo informaciju da je Osman imao 8 ili 9 žena i da je imao ukupno 9 sinova i 7 čerki. Tako da po pitanju žena to je najveći broj do sada među halifama. A po pitanju sinova, Omer je imao viši broj sinova, dok po pitanju šćeri, Osman je imao najviše šćerki. Do sada vidjet ćemo da je Ali radijallahu ta'ala u tim ciframa premašio sve postojeće. Prva žena mu je bila Ruqayja. Ruqayja radijallahu ta'ala anha je šćerka Allahov poslanika sallallahu alaihi wasallam i ona mu je rodila sina Abdullaha. Jedne prilike poslanik sallallahu alaihi wasallam dao je malo pečenog mesa Usami ibn Zejdu radijallahu ta'ala, njihovom rođaku, da ga odnese Osmanovoj kući. Kada je stigao, video je Ruqayju i Osmana kako sjede na jednom ćebetu i izgledali su veoma, veoma dražasno, znači izgledali su veoma srećno. Kada se vratio i ispričao je poslaniku sallallahu alaihi wasallam kako je zatekao, pa je poslanik rekao, Usama, jesi li ikada vidio ljepši i umiljati bračni par od njih? Znači, vidimo na ovaj način, pitajući Usamu, Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem se ponosi njihovim srećnim i monotonim brakom. To je ambijent koji Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem podržava. Ponosići se njime, znači on ga podržava, želi da muslimanska porodica živi u jednom srećnom, jednom harmoničnom braku, i to je ona atmosfera koju mi trebamo pokušati napraviti sa svojim bračnim drugovima, Znači u samim Zaid čak se spominje da je, kada je vidio, dugo vremena je posmatrao, nije mogao da ih prekine u toj finom ambijentu u kojem su se oni tada nalazili, diveći se njihovom harmoničnom braku. I to je na posljetku ono čime se ponosio naš poslanik sallallahu alaihi wasallam. Jedne prilike poslanik sallallahu alaihi wasallam upitao svoju ćerku Ruqayju kako Osman radijallahu anhu postupa sa njom, pa pošto se pohvalila na njega, rekao joj je, budi dobra prema njemu, on je vrlo sličan meni u navikama i u običajima. Ovdje naš poslanik sallallahu alaihi wasallam opisuje Osmana da je jako sličan poslaniku u navikama i običajima. U drugoj godini seobe u Medini, ona je oboljela od takozvanih velikih boginja. I pored liječenja i brižnog tretmana od strane Osmana, ona je ipak, i ta briga je njega spriječila da učestvuje u bitci na Bedru, jer ga je poslanik sallallahu alejhi ve sellem zadužio da ostane da brine o njegovoj ćerci Ruqayji, odnosno Osmanovoj ženi Ruqayji.
ipak tokom te bitke Ruqayya je preselila, umrla je u 23. godini života i dok su glasnice obavještavali o bitci na Bedru, ona je u tim trenucima napuštala ovaj svijet. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem po povratku sa Bedra najprije je otišao do mezara svoje ćerke i tada se vidjelo da je vidno savladan tugom. Navodi se da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem sjedeći pokraj mezara Ruqayya radijallahu anha rekao: "Sva hvala pripada Allahu koji mi je omogućio da dostojanstveno sahranim moju ćerku." Znači, bez ikakve afere, bez ikakve sramote, ćerka koja je cijel život vodila računa o svom moralu i o njenoj porodici, tako da je na posljedku ipak naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem osjećao ponos na način na koji je preselila. I Fatima radijallahu anha, njena sestra, bila je ožalošćena zbog smrti svoje sestre, tako da je neprestano plakala i poslanik sallallahu alejhi ve sellem brisao je suze krajem svog rukava i savjetovao je da bude strpljiva. I inače je Ruqayya drugi muhađir koja je preselio u Medini, prije nje je preselio Osman ibn Muaz radijallahu ta'ala anhu. I vidimo ovdje emocije koje izražavaju i naš poslanik i njegova porodica prema gubitku jednog od člana porodice, i to nema nikakve smetnje ukoliko čovjek to uradi dostojanstveno, bez puštanja glasa ili bez čupanja kose, kao što nažalost to se može nekad sresti kod nas. Njihov sin, Osmanov i Ruqayyin sin, Abdullah, kojeg smo spomenuli da je rođen u Abesiniji, on je umro 4. godine po hidžri i imao je svega 6 godina života. Kaže se, i ovo je smrt koja je možda interesantna, za koju nismo čuli, spominje se da je pijetao mu probio oko. Pijetao ga je kljucno u oko i probio ga. Od toga je se inficiralo i oticala je njegova kompletno lice i glava, što je na kraju rezultiralo smrću. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je predvodio dženazu, a Osman radijallahu ta'ala anhu ga je svojom rukom položio u kabur. Iste godine kada je umrla Ruqayya, Osman radijallahu ta'ala anhu se ženi sa Umejjom, Umejja Ummu Kulthum. To je njegova druga žena, a i druga ćerka našeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem, i ona mu nije rađala djecu. Ona je rođena 2 godine prije poslanstva i bila je zaručena za Utejbu, a Utejba je bio Utbin brat, znači i Ummu Kulthum i Ruqayya su bile za Ebu Leheba, kao što smo, sinove kao što smo spomenuli. Pa je, kada je Ebu Leheb insistirao da obje budu puštene i Ummu Kulthum, kako bi poslaniku napravili porodični problema, ali na posljedku se to skroz desilo drugačije. Preživjela je, kaže se, sve neugodnosti i teškoću u Mekki, od smrti svoje majke Hatidže do bojkota i izolacije koju su živjeli u Mekki i svih ostalih oskudijevanja koji su proboravili tokom tih godina. Poslije poslanikove hidžre, Zaid ibn Harith se vratio u Mekku, ostale članove poslanikove porodice, a među njima je bila i Ummu Kulthum. Znači, Ummu Kulthum je obavila hidžru poslije poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Prije nje on izašao, zatim je Zaid ibn Harith otišao da pokupi ostale članove poslanikove porodice. Kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem vidio Osmana, kako je vidno bio savladan zbog smrti svoje žene Ruqayye, čak se spominje da je došao i Džibrila alejhi selam i da je govorio Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem da oženi Osmana njegovom drugom ćerkom u Kulthum sa istim mehrom koji je bio dat za Ruqayyu radijallahu anha. Al bez obzira da li je bilo intervencije od Džibrila ili ne, naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem je ponudio ruku Ummu Kulthum Osmanu kao drugu ženu. Vjenčanje je bilo u Rabiul Evvel 3. godine po hidžri. I Ummu Kulthum je tada imala 25 godina. 25 godina kada se udala za Osmana radijallahu ta'ala. Poslije 6 godina srećnog braka u mjesecu Šabanu, 9. godine po hidžri, kada je Ummu Kulthum imala 32 godine, umrla je ova časna sahabika i ćerka našeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Tako da Osman ostaje bez druge žene i naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem ostaje bez svoje druge ćerke. Ummu Kulthum je imala 32 godine i dženazu je u trenutku smrti predvodio otac, a tijelo u kabr je spustio Ebu Talha, Alija, Fadl ibn Abbas, Usam ibn Zaid radijallahu ta'ala anhum. Kada je druga poslanikova ćerka preselila na Hiret, on je tada rekao Osmanu: "Kada bi imao treću ćerku, udao bih je za tebe." Čak se spominje u jednoj predaji da je govorio: "Kada bih imao 10 ćerki, pa sve one da umiru, ja bih ponovo sljedeću udavao za tebe." Ističući na taj način da je bio zadovoljan Osmanom kao zetom.
Vidjeli smo od Ruqayye, sin Abdullah je umro četvrte godine po Hidži, u šestoj godini života. I to je Abdullah stariji. Pored toga Osman je imao sina koji se zvao Abdullah manji. On je drugi Osmanov sin i njega je rodila Fahita bint Ghazavan. Fahita bint Ghazavan, ona je sestra Utbeta ibn Ghazavana i ona je ujedno treća žena Osmana radijallahu ta'ala anhu. Pored toga imao je sinove Amra, Halida, Ubana, Omera i Merijem. Četvoricu sinova i jednu šćerku od jedne žene. Amra, Halida, Ubana, Omera, četiri sina i šćerku Merijem. I sve su to djeca od Ummu Amr bint Džundub el-Ezdije. Ona je bila ispremna Deus, znači rođakinja. Rođakinja je Ebu Hureyre. Jer je Ebu Hureyre ispremna Deus. Što se tiče prvog spomenutog sina od ove časne žene, sina Amr, on prenosi hadise od svog oca, ali istovremeno prenosi hadise i od nekih drugih ashaba, poput Usame ibn Zejda, a od njega prenosi hadis Ali ibn Husein. A Ali ibn Husein je Zeynul Abidin. Zeynul Abidin, jedan od kasnije će se šije ga priznati kao jednog od svojih imama. I od njega hadis prenosi Sejid ibn al-Musayyib. A Sejid ibn al-Musayyib je jedan od najučenijih ljudi iz generacije tabi'ina. Ovdje vidimo Osmanov sina Amr da ima jako veliku ulogu po pitanju prenošenja hadisa. Prenosi hadise od svog oca i od Usam ibn Zejda, a od njega prenose Ali ibn al-Husayn, takozvani Zeynul Abidin, i prenosi Sejid ibn al-Musayyib, koji je bio jedan od najučenijih ljudi iz generacije tabi'ina, jedan od sedam pravnika Medine. Što se tiče sina Ubana, on je prvak po pitanju poznanja fikha i poznat je pod nadimkom Ebu Sa'id, a pored toga što je bio veliki faqih, bio je i namjesnik Medine sedam godina tokom vladavine Abdulmelika ibn Mervana. Osmanov sin, Uban bio je namjesnik Medine. Tako da vidimo da Osmanova djeca imaju jako aktivan život, kako politički, tako i vjerski, što znači da su odgojeni u jednoj ulemanskoj porodici. U jednoj vjerničkoj porodici. Ovaj sin se ubraja u jedne od najvećih fakiha Medine svog vremena i umro je 105. godine po Hidžri. Znači, spomenuo smo Amra, on prenosi hadise od Osmana, koje je čuo od svog oca Osmana. Sin Uban je veliki fakih i bio je namjesnik Medine punih 7 godina tokom vladavine Abdulmelika ibn Mervana. Pored spomenute djece imao je sina El-Velida, imao je sina Sa'ida i imao je šćerku Umu Sa'id. El-Velid, Sa'id i Umu Sa'id, sve su to djeca od jedne žene, a to je Fatima bint El-Velid ibn Abi Shams ibn al-Mughira al-Makhzumije. Drugi sin ovaj od ove časne žene, Sa'id, bio je emir Horasana 56. godine po Hidžri, za vrijeme vladavine Muavije ibn Abi Sufjana. A Muavije ibn Abi Sufjan se inače računa šestim halifom. S obzirom da su četvorice prvo bili pravedne halife, 6 mjeseci je bio halifa Hasan, s tim što se nije, svi muslimani se nisu složili na njegovom hilafetu, i kasnije poslije Hasana dolazi za halifu Muavije. Tokom njegove vladavine, 56. godine po Hidžri, Sa'id, koji je bio Osmanov sin, bio je emir Horasana. Još jedan od politički aktivnih sinova Osmana radijallahu ta'ala anhu, pored Ubana kojeg smo malo prije spomenuli kao namjesnika Medine 7 godina. Pored toga imao je sina Abdulmelika i Abdulmelik, iako je odrastao, postao je mladić, međutim umro je, nije imao potomstvo. Njegova majka Umul Benin bint Ujejne el-Fezarije, i to je jedna šesta supruga Osmana radijallahu ta'ala anhu. Imao je tri šćerke od Remle, Remla bint Šejbe, iz plemena Emevija, to je mu sedma žena, imao je šćerke Aishu, Umu Uban i Umu Amr. Aisha, Umu Uban i Umu Amr, sve su tri šćerke od Remle bin Šejbe bin Rebija el-Emevije, od sedme supruge Osmana radijallahu ta'ala. Imao je šćerku Umu Halid, Ervu i Umu Uban. I ova djeca, ovo troje djece, ove tri šćerke su od Naile bint Ferafisa el-Kelbije. Naila bint Ferafisa el-Kelbije, osma žena Osmana radijallahu ta'ala anha. I vidjet ćemo da je ona bila prisutna prilikom ubistva Osmana. Vidjet ćemo kako se ova njegova časna žena ponijela. Inače, ona je bila kršćanka, a Islam je primila prijen udaje za Osmana radijallahu ta'ala anha. Znači, Naila bint el-Ferafisa el-Kelbije, osma žena
Osmana radijallahu ta'ala. Zbog razilaženja devetu ženu nismo ni spominjali. U trenutku smrti bio u braku sa četiri žene, sa Remlom, koja mu je rodila Ajšu i umu Amr, bio je u brak sa Nailom, rekli smo sada koja će biti prisutna tokom njegovog ubijstva, ona mu je također rodila tri ćerke, Umul Benin i Fahitom. Te četiri žene su bile njegove supruge u trenutku njegovog ubijstva. Dvije žene su preselile poslanikove ćerke još ranije tokom braka sa njim. Najvjerojatnije da moguće da se od dvije žene razveo. Što se tiče dalje Osmanove porodice, on je imao sestru Aminu i ona je primila islam na dan oslobađanje Mekke zajedno sa Hindom. Sjećate se da je Hinda prilikom primanja islama došla kod našeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem i postavila mu čak i neka fikska pitanja vezano za bračni život i za opskrbu žene i porodice. Tu je bila prisutna i Osmanova sestra Amina koja je tada primila islam. On je imao, Osman radijallahu ta'ala, imao je tri brata sa majčine strane, s obzirom da je majka njegova imala dva braka. Njegova Osmanova majka imala dva braka. Prvo je bila udata za Ukbeta, a zatim se je udala za Afana. Prvo se udala za Ukbeta, a zatim se udala za Afana. Sa Ukbetom je imala tri sina. Imala je tri sina. Prvi sin je El-Velid, sin Ukbetov. To je Osmanov brat po majčinoj strani. Interesantno nam je da je El-Velid kasnije će postati namjesnik Kufe. Osman će ga tokom svoje vladavine postaviti ovog svog brata sa majčine strane za namjesnika Kufe, a smijenit će sa tog mjesta Sa'da ibn Abi Waqqasa. Sa'da ibn Abi Waqqasa će smijeniti. I ovo je interesantno s obzirom da je Ukbe primio islam, El-Velid ibn Ukbe primio islam na dan oslobađanja Mekke, izuzetno kasno. A Sa'd ibn Abi Waqqas je jedan od časnih ashaba koji su daleko ranije veći doprinos dali za islam i muslimane. Ipak Osman je promijenio Sa'd ibn Abi Waqqasa, a na njegovo mjesto postavio svoga brata sa majčine strane, El-Velid ibn Ukbeta. Da stvar bude sada još gora, El-Velid će, njegov brat s majčine strane, će tokom namjesništva klanjati sabah namaz u alkoholisanom stanju. Tako da će umjesto dva klanjati četiri rekata, pa kada se okrenuo džamatu je vidio da su oni nezadovoljni, skontaju šta je uradio, pa im je još prijetio, govoreći hoćete li još da vam dodam, hoćete li još da vam dodam. Poslije novog događaja, Osman radijallahu ta'ala je naredio El-Velid ibn Ukve da se dovede u Medinu, razriješio ga je funkcije namjesnika i naredio je Ali radijallahu ta'ala da mu presudi. Naredio Ali radijallahu ta'ala da mu presudi, pa je Ali radijallahu ta'ala tada rekao, zbog konzumiranja alkohola, poslanik je kažnjavao sa 40 bičova, Ebu Bekr je kažnjavao sa 40 bičova, Omer je povećao na 80 bičeva, a meni je draže ovo prvo. Pa je naredio da, jednom od sinova Džaferovi, naredio da ga bičuju sa 40 bičeva. Ovo što je njegov namjesnik konzumirao, Osmanov namjesnik konzumirao alkohol i ovako se je ponašao, mnogi su zamjerili Osmanu i to će biti jedan od razloga zbog čega se pokrenula ustanak protiv Osmana, da stanovnici Kufe i Basre su na taj način izražavali svoje nezadovoljstvo. Međutim, ova stvar bi se prije mogla upotrijebiti kao pohvala Osmanu, jer on u trenutku kada je čuo da je njegov namjesnik konzumirao alkohol, nije ga ostavio, već odmah ga je povukao sa tog mjesta i kaznio ga šerijatskom kaznom. Nije bilo bitno što je njegov brat po majici ili slično tome. Znači, Osman radijallahu ta'ala anhu je uradio ono što je bilo do njega. Razriješio ga dužnosti i odmah ga je sankcionisao šerijatskom kaznom. Kaže se po pitanju ostalih članova i braće sa majčine strane, imao još Imare se zvao jedan od braća, jedan se zvao Halid, i svi su primili islam nešto kasnije, znači posljedno oslobađanje Mekke. A što se tiče njihovog oca Ukbeta, on je poginuo u bici na Bedru kao nevjernik. Bici na Bedru je poginuo kao nevjernik Osmanov, od Osmane majke prvi suprug. Imao je tri sestre također s majčine strane, Umu Kulthum bint Ukbe, koja je primila islam u Mekki, prva je muslimanka koja je učinila hidžru posljen ugovora na Hudejbiji, 7. godine po hidžri. Naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem pokušao da obavi jednu od
umri, koji mu nisu dozvolili, pa se morao stati u Hudejbiji, tada je došao do sporazuma i spominjali smo to kad smo govorili o Ebu Bekru i o Omeru, koja je bila njihova uloga, a i Osman radijallahu ta'ala imao veliku ulogu prilikom potpisivanja ovog ugovora. I pored nje imao je sestru Umu Hakim i imao je sestru Hind. Znači, tri brata i tri sestre sa majčine strane, od čega je jednog brata Velida ibn Ukbeta postavio za namjesnika Kufe tokom njegove vladavine. Što se tiče hadisa koje govore o Osmanovoj vrijednostima, spominje se da je Ebu Musa radijallahu ta'ala anhu spomenuo da jedne prilike sjedili su u jednom od objekata Medine sa našim poslanikom sallallahu alejhi ve sellem, pa je neki čovjek pokucao na vrata tražeći izun da uđe kod poslanika, pa je tada poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: otvorite mu i obradujte ga džennetom. Pa su otvorili, to je bio Ebu Bekr. Zatim je ponovno neko pokucao na vrata, pa je naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem ponovno rekao: otvorite mu i obradujte ga džennetom. Pa je to bio Omer. I opet je neko poslije zakucao na vrata, pa je naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: otvorite mu i obradujte ga džennetom. Pa je to bio Osman radijallahu ta'ala anhu. I ovu predaju bilježi imam Buhari, tako da nemamo sumnje po pitanju vjerodostojnosti ove predaje. I ovu predaju smo rekli prenosi Ebu Musa radijallahu ta'ala. Zatim nalazimo da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem jedne prilike bio na brdu Uhud sa Ebu Bekrom, Omerom i Osmanom, pa se je Uhud zatresao, desio se zemljotres, nakon čega je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: smiri se Uhude, na tebi je poslanik, na tebi je Siddiq i na tebi su dva šehida. Na tebi su dva šehida, nagovještavajući da će Omer i Osman biti ubijeni kao šehidi. I ovu predaju također bilježi imam Buhari. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je također jedne prilike rekao: kako da se ne stidim čovjeka od koga se meleki stide? Kako da se ne stidim čovjeka od koga se meleki stide? Aludirajući na Osmana, a ovu predaju bilježi Muslim. Enes ibn Malik prenosi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao da je najiskreni iz moga umeta po pitanju stida Osman. Znači, najiskreni po pitanju stida iz umeta Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem jeste Osman radijallahu ta'ala anhu. I ovu predaju bilježi Ibn Sa'ad. Abdullah ibn Umar radijallahu ta'ala anhuma je govorio do doba vjerovjesnika sallallahu alejhi ve sellem nisu nikoga smatrali boljim od Ebu Bekra, Omera i Osmana radijallahu ta'ala anhum. Znači, Abdullah ibn Omer prenosi da trojica ljudi nikog nisu smatrali boljim od njih, od Ebu Bekra, Omera i Osmana, i što još za vrijeme života našeg poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. Abdurrahman ibn Semure radijallahu anhum prenosi da je Osman radijallahu ta'ala anhum jedne prilike kada se opremala jedan od odskudnih vojnih jedinica koja se zvala Džejšul Usare, koja je trebala da ide u pohod na Tebuk, donio 1000 dinara i rasuo ih i pokrilo Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Znači, u trenutku kada je izuzetno bilo bitno opremiti ovu vojsku, došao je Osman radijallahu ta'ala anhu i razgrnuo 1000 dinara, to je znači 1000 zlatnika u krilo našeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem, pa je naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem razgrtao po svom krilu i govorio: šta god Osman da uradi poslije današnjeg dana neće mu naškoditi. Šta god Osman da uradi poslije današnjeg dana neće mu naškoditi. Šta god Osman da uradi poslije današnjeg dana neće mu naškoditi. Znači, ponovio rečenicu tri puta i ovu predaju bilježi Tirmizije. Istog dana, kada je naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem sakupljao prihod za ovu vojsku sa minbera, sa treće stepenice svoga minbera, došao je Osman radijallahu ta'ala anhu i rekao: ja poklanjam 100 deva. Pa je naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem sišao jednu stepenicu, pa je sa druge stepenice se obraćao ummetu i svojim ashabima i govorio o udjeljivanju Allahovom putu i opremanju vojske, pa je Osman opet ustao i rekao: ja udjeljujem 100 deva. Pa je naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem sišao na prvu stepenicu minbera i opet pozivao da se udjeljuje na Allahovom putu, pa je Osman opet ustao i rekao: opet ja dajem 100 deva. 300 deva je dao tokom hutbe našeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ovdje ovaj opis silaska sa minbera našeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem hoće reći da je, s obzirom kako se smanjivala potreba za ratnim imetkom, imetkom za rat, za ratovanje, tako je se spuštao jednu stepenicu niže i niže, a u sva tri navrata je Osman učestvovao i udjeljuje po 100 deva i poslije toga opet dolazi i udjeljuje 1000 dinara, 1000 zlatnika stavlja u krilo našeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Sve radi bitke na Tebuku, koja je udaljena 700 km. Kada je Umu Kulthum
poslanikova ćerka preselila na ahiret, spomenuli smo da je tada naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: kada bi imao i treću ćerku, udao bih je za tebe. A spominje se predaja da je rekao: kada bi imao desetine ćerki, 10 ćerki, pa da sve jedna umiru, ja bih uvijek ponovno na novo udavao sljedeću za tebe. Prenosi se da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: koji skopa bunar rume, njemu pripada džennet. Obećao je džennet čovjeku koji bude opremio i skopao bunar rume, pa je Osman radijallahu ta'ala anhu izdvojio sredstva i on je iskopao i obezbijedio ovaj bunar za upotrebu muslimanima. Na taj način mu je obećan džennet. Zaradio džennet preko ove trgovine. Nažalost, u trenucima opsade, Osman nije imao pitke vode. Nisu mu dali tadašnji pobunjenici iz Basre i iz Kufe, iz Iraka, znači iz Egipta, opkolili su ga i nisu mu dali pitke vode da mu bude dopremana, već je pio vodu iz bunara koju ima u svojoj kući, koja je mogla se koristiti samo za taharet, za kupanje i za korištenje, pranje poslije nužde. Međutim, morao je piti tu gorku, nepitku vodu da ne bi umro od žeći, a kupio je bunar preko kojeg je sebi zaradio dženet. To je ta nekada muslimanska pravda. Prenosi se da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem 6. godine, odnosno 7. godine po Hidži, tokom Hudebije, kada je Kurejšijama poslao svoga izaslanika, a poslao je upravo Osmana, kao izaslanika je poslao Osmana radijallahu ta'ala anhu, pa kada se pročula vijest, kada je Osman radijallahu ta'ala zakasnio sa povratkom, kada se pročula vijest da je ubijen Osman, poslanikov izaslanik, tada je okupio prisutne ashabe ispod drveta naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem i tražio njihovu prisegu na smrt, kako bi se osvetili za smrt Osmanovu, pa je svoju ruku, s obzirom da su stavljali ruku jednu na drugu, davajući prisegu, svoju ruku je udario desnu po lijevo i rekavši: ova ruka je prisega za Osmana radijallahu ta'ala. Znači, ako je Osman živ i on će mi dati prisegu na smrt, pa je svojom jednom rukom udario po drugoj ruci. Ovo je jedno od najboljih bejetu ridvan, takozvana, kada su ashabi dali prisegu na smrt. To je jedna od najboljih skupina muslimana. I u toj skupini je Osman. I čak njegova prisega je bolja od prisega ostalih ashaba koji su bili prisutni, zato što je poslanikova Mubareć ruka dala prisegu umjesto njegove ruke. A poslanikova ruka je definitivno bolja od ruke bilo kojeg drugog stvorenja. Što se tiče Osmanovih učešća u bitkama, rekli smo da je prezirao ratovanje. Pa ćemo sada se osvrnuti samo kakav je on odnos imao i kako je učešće imao u bitkama. U bitci na Bedru bio je zadužen od strane poslanika sallallahu alejhi ve sellem da brine o Ruqayji, koja je i preselila tokom te bitke. Tako da je izostao iz ove bitke. Mada, poslije te bitke, naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem je odvojio dio plijena i dao Osmanu isto kao da je i učestvovao, zato što je izostao iz opravdanih razloga. U bitci na Uhudu bio od skupine koje su mušrici uspjeli svojim napadima da otjeraju sve do skoro do ulazka u Medinu. Sada je to sve Medina, Lutaj, Vakat. Znači, uspjeli su da ga otjeraju nekih 5-6 km udaljenog od borbe. Pa kada je čuo za smrt našeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem, koliko se sjećate, pročula se je bilo vijest u bitci na Uhudu da je poslanik preselio. Kada je čuo da je naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem preselio, vratio se je govoreći: nije vrijedan život poslije smrti našeg poslanika. Nije vrijedan život poslije smrti našeg poslanika. Vratio se je i priključio se ponovno borbama. U bitci Gatafan od poslanika sallallahu alejhi ve sellem bio postavljen za namjesnika Medine. Znači, kad je bila bitka protiv plemena Gatafan, nije učestvovao u toj bitci zato što je od poslanika bio postavljen za namjesnika Medine. U bitci Zatul Riqai, kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem ponovno radi Gatafana izašao van Medine 15 dana, ostavio je ponovno za namjesnika Osmana ibn Afana. Međutim, nije došlo do proljevanja krvi u ovoj bitci. Evo već dvije bitke uzastopce, vidimo da je Osman izostajao zato što ga je poslanik postavljao za namjesnika Medine. Tokom prisege na vjernost, poslanik sallallahu alejhi ve sellem, vidjeli smo kako je postupio, svojom rukom je dao prisegu u zamjenu za Osmanovu, a gospodar svjetova spominje ovu skupinu u Kur'anu, u suri Feth, pa spominje ono: i koji su te se zaklali na vjernost, zaklali su se doista na vjernost samom Allahu. Allahu je ruka iznad njihovih ruku. Gospodar svjetova hvalići na taj način ovu skupinu
A na drugom mjestu gospodar svjetova kaže Allah je zadovoljan onim vjernicima koji su ti pod drvetom na vjernost, koji su ti se pod drvetom na vjernost zakleli. Zadovoljan je tim vjernicima, a vidjeli smo da je i Osmar radijallahu ta'ala pripada u toj skupini. U bitci za oslobađanje Mekke, Osman radijallahu ta'ala anhu je dao zaštitu Abdullahu ibn Sa'du ibn Ebi Sarhu. Abdullah ibn Sa'd ibn Abi Sarh. Abdullah ibn Sa'd ibn Abi Sarh je jedan od četvorice ljudi za koje je poslanik sallallahu alejhi ve sellem naredio da prilikom oslobađanja Mekke budu ubijeni makar se sakrili pod pokrivačem Kabe, Pa je s obzirom da je Abdullah ibn Sa'd ibn Abi Sarh Osmanov brat po mlijeku, dojila ih je ista žena. Bilo mu ga je žao, pa je doveo ovog čovjeka pred poslanikova oči. Pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem okrenuo glavu na drugu stranu. Pa je Abdullah došao u tom da li ga ponovo poslanik može vidjeti, opet je okrenuo na stranu ne želeći da ga gleda, pa je opet Abdullah došao u krugu njegovog pogleda i na taj način tri puta se pomjerajući i na posljedku je naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem prihvatio njegov islam, ali nerado. Pa je inače je Abdullah ibn Ebi Serh spominje se da je primio islam ranije i da je bio pisar Allahove objave, ali da je kasnije otišao u Meku i napustio islam, tvrdeći Kurejšijama da je on u Kur'an dopisivo ono kada bi mu poslanik diktirao. Kaže, kada bi mi Muhammed diktirao Kur'an, ja bi dopisivo od sebe šta hoću. Na taj način prizivajući sumnju u vjerodostojnost Kur'ana. I zbog toga je bilo naređeno njegovo ubistvo. Na posljedku, eto, po Osmanovom postupku i njegovoj zaštiti, primio je njegov islam naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ali je tada po njegovom odlasku rekao, kako se ne nađe ni jedan pronicljiv insan među vama da mu odsječe glavu. Pa kaže Allaho poslaniče, da si nam barem namignuo, da si nam ikakav išare da dao, mi bi to uradili. Pa je naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, ne priliči Allahom poslaniku da daje tajne, išarete, da namiguje slično tome. Abdullah ibn Sa'd ibn Sarh, brat po mlijeku Osmana radijallahu ta'ala anhu, kasnije tokom Osmanove vladavine bio postavljen za namjesnika Egipta, a i to umjesto Amra ibn al-Asa, koji je bio namjesnik tokom vladavine Ebu Bekra, tokom vladavine Omera radijallahu ta'ala anhu. I to je jedan od razloga koji će se prigovoriti kasnije Osmanu po pitanju njegove vladavine, a vidjet ćemo šta se konkretno desilo. U bitci na Tebuku vidimo da je Osman radijallahu ta'ala anhu udijelio 300 deva i 1000 zlatnika. I 1000 zlatnika, i tada je izrečen hadis kojeg je ponovio naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem 3 puta. Šta god od Osman da poslije današnjeg dana uradi, neće naškoditi njegovoj vjeri i njegovom džennetu. Na taj način ga je obradovao džennetom. Što se tiče Osmanove uloge po pitanju u vremenu Ebu Bekrove vladavine, on je bio član šure za najveća državna pitanja. Za najveća državna pitanja bio je član šure. Zbog svoje pozicije Ebu Bekr radijallahu anhu je na samrtičkoj postelji pozvao Osmana i postavio mu pitanje o Omeru za halifu. Pitao je, najvjerojatnije se sjećate, možda smo spominjali o tome, Osmana je pitao, šta misliš da poslije mene postavim za halifu Omera? Pa je Osman pohvalio Omera i odobrio je takav postupak. Ali samo pitanje Ebu Bekra Osmano ukazuje da je Osman imao jako veliku poziciju tokom Ebu Bekrove vladavine. Jedna prilika kada je bila ekonomska kriza u Medini, desila se velika suša, tako da nije bilo plodova, pa su muslimani se žalili halifi Ebu Bekru. I on je podsticao na strpljenje, na sabur, dok Allah ne da neko rješenje. Nije ih mogao nikako pomoći drugačije. U tim danima je došla velika karavana trgovačka Osmanu, koja je bila natovarena, 100 deva je bila natovarena hranom iz Šama, iz Sirije, Jordana i Palestine, znači taj period. Došla je njegova karavana, 100 deva natovareni hranom u trenutku kada Medinelije gladuju. I tada se kaže oko Osmanovih vrata okupio veliki broj muslimana nadajući se pozajmici, nadajući se da će im Osman udjeliti nešto od hrane dok Allah ne da rješenje, dok Allah ne poveća nafaku. Između ostalog, kod Osmana je došao veliki broj trgovaca koji su preprodavali robu, pa su pitali Osmana o cijeni po kojoj će im on prodati robu. Robu koja je zagarantovana prodaja. Zamislite, na pijaci nema ni hljeba, ni brašna, ni ulja. I odjednom dođu velike količine robe samo kod jednog nabavljača.
A potreba je u stanovništvu. Ljudi će dati sve, sav imetak što imaju samo kako bi kupili i došli do prehrambenih artikala. E takva je situacija bila za vrijeme ove karavane. Pa je Osman pitao koliko biste mi dali, pa su ono govorili ogromne cifre, daleko veće nego što su to bile ranije poznate na pijacama. Pa je Osman upravo govorio, znam nekog ko bi dao više od toga. Pa su oni povećavali, pa kao ja znam nekog ko bi dao više od toga. Pa su na posjetku trgovci rekli, vallahi nema tog čovjeka koji bi dao više nego što mi sad dajemo. Znači svakako je roba precijenjena. Ali Osman je odbio da im proda, već je sve podijelio na Allahom putu stanovnicima Medine. Sve je podijelio stanovnicima Medine. Ibn Abbas radijallahu anhu je to večer sanjao poslanika sallallahu alihi wasallam, koji je bio posebno odjeći od svjetlosti, pa mu je rekao, o Ibn Abbas, doista je Osman podijelio sadaku i doista je Allah ukabulio od njega, pa mu je pripremio mladu u džennetu, pa smo pozvani na njegovu svadbu. Ovo je sanku je prenio Ibn Abbas. Ne moramo ga uzimati kao dokaz, ali vidimo da je definitivno Osman radijallahu ta'ala podjelom ovog imetka postigao izuzetno veliku i krupnu stvar. Što se tiče njegovog uloge u državi tokom vladavine Omera ibn Khattab al-Faruqa, on je insistirao i podstakao Omera da uvede takozvane divane, da uvede arhiviranje državnih određenih podataka. I Omer je poduzeo to po nagovoru Osmana. Znači arhiviranje državne dokumentacije. Što se tiče početak računanja vremena, Omer je htio da odredi koju bi godinu uzeli kao prvu godinu po kojoj bi računali muslimanski kalendar. Pa je Osman radijallahu anhu predložio da to bude mjesec Muharrem, a Omer je već ranije bio usvojio i odlučio da to bude godina hidže našeg poslanika. Ali prvi mjesec u godini da bude Muharrem, to je po prijedlogu Osmana radijallahu ta'ala anhu. Poslije ratnog plijena, što se tiče ratnog plijena od plodova koji do tada nije bio korišten na način na koji je Osman radijallahu ta'ala anhu savjetovao Omera da bude podijeljen stanovnicima i čak da bude podijeljena teritorija za obradu zemlje, da bude podijeljena borcima kako bi muslimani imali veće prihode i veće namirnice za ishranu, svakako za rastuću muslimansku zajednicu. Također Osmanov hadž sa majkama vjernika, kada je Omer radijallahu ta'ala anhu 13. godine po hidži postao halifa, za emira hadža je postavio Abdurrahmana ibn Aufa, a posljednje godinu koju je Omer organizirao hadž jeste 23. godine po hidži i tada je dozvolio majkama vjernika da obave hadž i za njihovu pratnju je odobrao Osman ibn Afana i Abdurrahman ibn Aufa radijallahu ta'ala anhum. I pored svega navedenog, ovaj časni ashab Osman radijallahu ta'ala anhum prenosi 146 hadisa, tako da je zadužio umet sa velikim dobrom. 146 hadisa nije mali broj. Na kraju želimo samo da spomenemo, evo prošlo je već nešto skoro 50 minuta od predavanja. Ovih posljednjih par minuta želim da spomenem na koji način je ubijen Osman radijallahu ta'ala anhu. Već smo spomenuli neke detalje vezano za negodovanje po pitanju postavljanje određenih namjesnika. Spomenuli smo njegovog brata po majci El-Velida i spomenuli smo njegovog brata po mlijeku Abdullaha. Postavio je za namjesnike i to ljudi nisu odobravali. Da li je stvarno Osman radijallahu ta'ala anhu davao prednost svojim članovima porodice za namjesnike? Postavlja se pitanje. To radi odgovora moramo napraviti jednu analizu. Osman radijallahu ta'ala anhu tokom svoje vladavine, a vladao je 12 godina manje 12 dana, tokom 12 godina svoje vladavine imao je ukupno 18 namjesnika. Od tih 18 namjesnika imao je petoricu članova svoje porodice. Što na broj 18 nije puno. Na posljedku Emevije nisu malo pleme, niti su neko pleme koje nema vrijednost, koje nisu imali vrijednost, niti koji nisu dali doprinos islamu i muslimanima. Tako da definitivno Emevije su zaslužile petoricu namjesnika da bude iz njihove porodice, s tim što nisu sva petorica bili u isto vrijeme, nego u različitim vremenima. Znači nisu bili u istom vremenu petorica namjesnika emevijskih, nego u različitim vremenima za 12 godina, što ako se gleda sa tog aspekta i nije puno. U trenutku Osmanove smrti na državnim pozicijama je bilo trojica emevija. Na pozicijama državnim je bila trojica emevija. I to Muavija ibn Ebi Sufijan.
za njega nalazimo pohvale u Kur'anu i Sunnetu, jer je bio jedan od zapaženija sahaba i pohvalio ga i Abdullah ibn Abbas, Abdullah ibn Mubarek, Abdullah ibn Ahmed ibn Hanbel, ibn Tejmije, ibn Kethir. Znači, mnogi islamski učenjaci iz njegovog vremena i kasnije spominja su Muavije ibn Sufijana po hajru. On je na kraju krajeva jedan od prenosilaca hadisa, prenio je 163 hadisa ovaj časni ashab, a oko 4 hadisa se složila obojica imama, imam Buhari, imam Muslim, četvrtica prenose Buhari, a 4 hadisa prenosi Muslim, ostale hadise prenose ostali sakupljači hadisa. Muavije ibn Ebi Sufijan nije postavljen za namjesnik od strane Osmana, već je postavljen za namjesnika prije toga, s obzirom da je bio jedan od vojskovođa prilikom oslobađanja Šama za vrijeme Ebu Bekra još radijallahu ta'ala anhu. Osman ga je samo naslijedio kao namjesnika i zadržao ga na tom mjestu. Dalje nalazimo jedan od trojice mevija Osmanovih rođaka koji su bili namjesnici, jeste i Abdullah ibn Amir ibn Kurejz. On se rodio 4. godine po hidžri i kada je 7. godine po hidžri naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem ušao u Meku radi umre, došao mu je Abdullah ibn Amir, znači upravo ovaj kasnije namjesnik Osmanov, kao dijete je donešen kod njega. Pa je upitao da on nije slučajno iz porodice Sulejmije. Da nije on slučajno iz porodice Sulejmije. Pa su mu rekli da jeste, a na to je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao liči nama. Znači liči na mene, liči na nama. Tako da ovaj susret i prepoznavanje crta poslaničke porodice na ovom ashabu je ipak određena počast. Namjesništvo na Bazrom je preuzeo 29. godine po hidžri, tada imao 25 godina. Što se tiče same njegove uprave, spominje se da je Basra doživjela značajan procvat tokom njegove uprave na mnogim poljima, pogotovo po pitanju vojnog jačanja, jer je napravio da bude Basra centar vojni, gdje se vojska okupljala, dolazila, mijenjala konje, oružje, snabdijevali se svim svojim potrepštinama. Zatim kaže se da je ekonomski doživjela jak procvat, zato što je lišim novcem napravio veliku pijacu i dao je građanima na korištenje. Zatim je poradio po pitanju vodovodnog sistema za navodnjavanje Bašči. Ali pozitivan govor o njemu nalazimo i kod Šejhul Islama ibn Tejmije i kod imama Zehebija po pitanju, znači, Abdullah ibn Amra. I to je drugi namjesnik koji je bio na političkom funkciji u trenutku Osmanove smrti. I treći politički aktivist iz Osmanove porodice je Abdullah ibn Ebi Serh, kojim je bila uhalaljena krv od našeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem, Osmanov brat po mlijeku. Iako je imao taj ružan događaj sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem, naposljetku je prihvaćen kao musliman sa Amrom ibn al-Asom i učestvovao u osvajanju i oslobađanju Egipta, a bio je namjesnik nekih pokrajina Egipta za vrijeme Omera. Znači, neke pokrajine Egipta je bio namjesnik još za vrijeme Omera radijallahu ta'ala anhu. Pošto je postavljen za glavnog namjesnika Egipta, davao je bolje rezultate od svog prethodnika. Kaže se da je uredio egipatsku nahiju bolje nego što je to uradio Amr ibn al-As po pitanju sakupljanja poreza. Već je novce sakupljao nego što je to uradio Amr ibn al-As. Nastavio je se osvajanjem tokom svog namjesništva i proširio islamsku teritoriju i proširio islam u Egiptu više nego što je to uradio za vrijeme Amr ibn al-As. Pod njegovom komandom i u džihadu su učestvovali mnogi ashabi poput Abdullah ibn Zubaira, Abdullah ibn Obera, Abdullah ibn Amra, ibn al-Asa i mnogih drugih, što pokazuje da ovaj čovjek i nije bio loš kao namjesnik. Sve u svemu, zbog ovih ljudi povećalo se nezadovoljstvo Iračana i Egipćana. Dolazili su par navrata do Medine, do mjere, tokom dana hadža, opkolili su Osmanovu kuću i držali ga 40 dana u izolaciji. Nisu mu čak dozvolili da klanja u poslanikovoj džami, a Osman je prvi čovjek koji je proširio poslanikov mesdžid poslije poslanikove smrti. Proširio je, kupio je dio zemljišta, čak i tokom poslanikovog života kada je bilo prvo proširenje harema, kupio je dio zemljišta gdje će se proširiti mesdžid i kaže se da je naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem ga je posebno pohvalio i obećao mu posebne nagrade zbog tog čina. Kupio je bunar kojeg smo spomenuli, zbog kojeg mu je obećan dženet, doveden je u izolaciju, niti je mogao klanjati u mesdžid koji je on proširio, niti je mogao piti vodu zbog kojeg mu je obećan dženet. Mnogi ashabi su insistirali na njemu, na Osmana, da poduzme vojne akcije u odbrani i rušenja izolacije u kojem se nalazio. Međutim, on je insistirao da ne doće do toga, kako se ne bi proljevala muslimanska krv.
Došli su pregovarači, insistirali su od Osmana radijallahu ta'ala anhu da skloni Abdullaha ibn Ebi Serha sa mjesta namjesnika, pa je Osman to i uradio. Napisao je pismo gdje skida sa mjesta namjesnika Abdullaha ibn Ebi Serha i postavlja za namjesnika Muhameda sina Ebu Bekrovog. Kada su oni krenuli sa tim pismom prema Egiptu, gdje će doći sad do političke promjene, vidjeli su jednog crnog dječaka, roba, kako pretrčava uporno ispred njih. Isto kao da ih prati, a isto kao da se krije. Pa su ga na posjetku zbog njegovog sumnjenog ponašanja uhvatili, pretresli i našli su pismo u kojem stoji da Osman radijallahu ta'ala anhu naređuje da onaj koji bude došao, naređuje Abdullah ibn Ebi Serha, oni koji budu došli i tvrdili da trebaju biti poslanjeni za namjesnike, da ih zatvori, a neke od njih i da ubije. Pa su se začudili svi koji su bili tu u toj karavani i svi su pročitali svoje pismo i svi su stavili svoje lične pečate da su prisustvovali čitanju tog pisma. Pa su se dio njih vratili prema Omeru, Osmanu radijallahu ta'ala anhu. Kada su došli do Osmana, koji je insistirao da ne dođe do proljevanja krvi, došli su do njega, pitali su ga što mu je problem, zašto je naredio da budu ubijeni. On je govorio da ne zna ništa vezano za to. Niti je pismo pisao, niti je diktirao, niti ga je on opečatio. Iako je na pismu bio lični pečat Osmana radijallahu ta'ala anhu. Pa su oni insistirali da budu izručeni ljudi koji vode njegovu administraciju. Međutim, Osman radijallahu ta'ala anhu je odbio to. Odbio izručenje Mervana konkretno, smatrajući da neće biti proveden adekvatan šerijatski sud nad njim, već da će se ljudi jednostavno iživljavati, linčovati će ga bez ikakvih dokazivanja. Poslije toga, mnogi ashabi poput Alija radijallahu ta'ala anhu, koji je postavio svoje dvojicu sinova, i Hasane i Huseine je postavio da budu pored vrata Osmana radijallahu ta'ala kako bi ga čuvali, zatim Abdullah ibn Zubair i mnogi drugi ashabi ostali su da čuvaju Osmana radijallahu ta'ala, da ga neko ne povrijedi ili da ga neko ne ubije, jer je bilo to za očekivati. Međutim, određen broj nezadovoljnika ušao je kroz prozor, nisu koristili ulazna vrata, već su ušli s leđa kroz prozor i zatekli su Osmana radijallahu ta'ala anhu kako uči Kur'an. Ono što se spominje da je među onima koji su ušli tada u kući kroz prozor, spominje se da je ušao i Muhammed ibn Ebi Bekr, Ebu Bekrov sin Muhammed, Ebu Bekr sin Muhammed, zatim je Kenane ibn Bishr al-Itab, Sevdan ibn Hamran i Amr ibn Hamq, njih četvorica su ušli. Muhammed ibn Ebi Bekr je predvodio. Muhammeda je samo interesiralo koji su razlozi zbog čega je Osman naredio njegovo ubistvo. A na posljedku se ispostavilo da Osman to uopšte nije ni uradio. Ali kada je Muhammed ga je uzeo grubo, ga je uhvatio za bradu, grubo je uhvatio za bradu Osmana, pa je Osman rekao: tu bradu koju ti čupaš, tvoj se otac drugačije prema njoj obhodio. Pa se Muhammed prisjetio kakav je bio pristan odnos između Ebu Bekra i Osmana. Pa je pustio bradu i udaljio se je. Ali preostala trojica, Kenan, Sevdan i Amr, nisu posustali, već su napali Osmana radijallahu ta'ala anhu. I to u trenutku dok je Osman učio Kur'an, a pored njega je sjedala njegova žena Naila, koju smo spomenuli već. Kenane, jedan od tvoje trojice, je željeznim šipkom udario halifu po glavi i na taj način mu je raskrvario uho i oborio ga na taj način na zemlju. Sevdan ibn Hamran ga je pokušao raniti sabljom, udariti sabljom, međutim Naila, njegova žena, je postavila ruku tako da su joj se odsjekli prsti. Odsječeni su njeni prsti i na posljedku je Amr ibn al-Hamq, treći od njih, sjeo na halifina prsa i ubogao je devet puta je ovog časnog ashaba, najboljeg čovjeka u tom trenutku, probadao nožem, govoreći: tri puta te ubadam radi Allaha, a šest puta zbog onoga što si meni iskrivio. I na taj način je halifa Osman radijallahu ta'ala anhu ispustio svoju dušu. Posljednje riječi koje su u tom trenutku od njega se čule jeste: u ime Allaha, na Allaha se oslanjam, neka je slavljen uzvišeni Allah. I ovi ahmaci, ove budale, ubili su najboljeg čovjeka, smatrajući time da se približavaju Allahu subhanahu wa ta'ala. Ništa drugo da nije, to je bio čovjek koji ima 82 godine. U trenutku ubistva Osman radijallahu ta'ala je imao 82 godine i ova trojica ahmaka,
su napali na takvog čovjeka u prisustvu njegove žene koja je pokušala da stane u njegovu odbranu, ali nije uspjela. Spominje se da je Osman radijallahu ta'ala anhu zapostio taj dan. Zapostio je taj dan jer je prije toga sanjao da je pozvan od našeg poslanika na iftar pa je očekivao svoju smrt. Naredio je da mu donesu šalvare jer inače su arapska nošnja u taj vakad nije bila u obliku pantalona, već je nešto drugačije bila poput ihrama, pa je on naredio da mu se donesu šalvare da obuče prije napada, bojeći se da u trenutku smrti mu se ne otkrije stidno mjesto, a svojim slugama, dvojici sluge koje imao u kući, naredio da ne smiju se pomjeriti sa svoga mjesta. Ukoliko ostanu na svojim mjestima, dok se sve ne završi, oslobođeni su. Nisu više sluge, bit će slobodni ljudi. Međutim, prvi sluga, kada je vidio da je Naila ranjena i da je Osman oboren na leđima, krenuo je da u odbrani svoga vlastodržca, pa je ubijen. Znači, krenuo je u odbrani Naile i Osmana, pa su ga ubili. Poslije toga, kada je vidio drugi Osmanov rob, kako ga ubija Amr ibn al-Hamq, napao je Amra i uspio je da ga ubode oružjem. Poslije toga je ubijen i ovaj drugi rob. Iako da su odsjedili i da su ostali mirni, bili bi slobodni i živjeli bi slobodno, ipak nisu mogli da izdrže ovu nepravdu. Ukopani su van Medine, van Bekija, Osman i njegove sluge su ukopane u Osmanovi bašči. Čak nisu dozvolili da bude ukopan u Bekijama. To je bilo iza Bekija njegova bašča, ali kasnije proširevanjem Bekije, njihovi mezaristani su pripali da budu dio Bekija. Muhammed Sirin, časni tabiin, kaže da ni u jednom vojnom pohodu, niti općenito kod vojske, nije se izgubilo niti jedan šareni konj. Znači, muslimani su potpuno imali bereket po pitanju vojske i metka, sve dok nije ubijen Osman. Također, on spominje, dok Osman nije ubijen, da nije bilo neslaganja po pitanju viđenja mlađaka. Nikad se muslimani nisu, do godine ubistva Osmana, nikad se nisu razišli po pitanju viđenja mlađaka. Od Osmanovog ubistva više nije bio bereket ni u ratnom plijenu, ni u ratnoj imovini, niti je bio bereket po pitanju slaganja kao što je bilo ranije. Neki par tačaka po kojoj je Osman radijallahu ta'ala zapamćen, u čemu je on bio prvi, spominje se da je bio prvi koji je uveo plate muezinima, zatim je bio prvi koji je uveo policiju radi zaštite stanovništva, zatim je isparčao zemlju i dao je na korištenje, što se dalo veliko bogatstvo, znači ratni plijen u zemlji što je isparčao i dao državnu imovinu na korištenje. Zatim je prvi uveo dva ezana na džume namazima. Također se spominje da je prvi koji je imao izrazitu tremu prilikom hutbe, prilikom javnog obraćanja, spominje se da je imao izrazitu tremu, spominje se da je Bajram namaze najprije držao hutbu, a kasnije poslije toga klanjao namaz, za razliku od suneta našeg poslanika gdje se prvo klanja namaz, a zatim se drži hutba zato što bi se ljudi razilazili, pa je htio to da ih zadrži. Zatim se spominje da je prepustio ljudima da izdvaju svoga zekata, nisu imali nikog ko će ih u tome kontrolirati i to je on prvi je to koji je to uradio. Zatim prvi je koji je bio halifa za života svoje majke, dok ranije halife su majke im bile preselile prije njihovog hilafeta. Zatim kaže se da je prvi koji je imao posebnu ložu u džamiji radi svoje bezbjednosti jer se bojao od atentata. Kaže se da je prvi koji je sa svojom porodicom učinio hidžru iz ovog ummeta. Zatim se govori da je prvi koji je objedinio sve muslimane oko jedinstvenog učenja Kur'ana. Kaže se da je prvi tokom čije je vladavine nastao razdor među muslimanima. Prvi je u čijem se vaktu tokom njegovog hilafeta javila gojaznost u umetu. I prvi je halifa za čijeg se vakta pojavio golubarstvo i kuglanje. I prvi je koji je izgradio i izglačao poslanikovu džamiju, misli se prvi je koji je postao mermer u poslanikovi džamiji. To je ono što smo imali reći ovih sad vremena po pitanju Osmana radijallahu ta'ala anhu. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da nagradi organizatore i vas koji ste se odazvali i odsaburali ovih sad vremena. Molit će Allah subhanahu wa ta'ala da ove riječi, ove naše druženje bude dokaz za nas, nikako protiv nas na sudnjem danu, sa apelom da, molim vas, ukoliko imate neke sugestije ili promjena teme ili promjena metoda predavanja, da sugerišete ili organizatoru ili meni lično, kako bismo udovoljili na posjetku vašim potrebama i onim što vi mislite da vam je korisnije. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik. Udruženje za odgoj i edukaciju Bejan. قلبي للرجالي
وانتشت روحي وصار الدمع ينزل.